Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za sredu 6. oktobar. Epidemijska situacija veoma je ozbiljna. Prema najnovijim informacijama, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 7150 osoba od testiranih 23937 uzoraka. Od posljedica zaraze preminulo je još 50 osoba. Juče je zasedao krizni štab i za sada je odlučeno da nema novih mera. Članica kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević izjavila je da unutar kriznog štaba ne postoje sukobi i da su svi jednoglasni učinjeni da vakcinacija nema alternativu, te napomenula da je više od 90% osoba koje se nalaze u bolnicama i jedinicama intenzivne nege nevakcinisano. Na osnovu najnovijih podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji opštine Stara Pazova u protekla dva dana registrovano je 120 zaraženih od koronavirusa i trenutno je aktivno 524 slučaja. Testiranjem se na dnevnom nivou u Staropazovačkoj opštini ustanovi oko 60 inficiranih osoba. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas nakon samita Evropske unije Zapadni Balkan u Sloveniji da postoji perspektiva proširenja, ali da nemaju sve zemlje članice iste apetite za proširenje. Vučić je novinarima preneo da je zadovoljan činjenicom da su predsjednici i premijeri zemalja Evropske unije sa liderima regiona 4 sata razgovarali o budućnosti Zapadnog Balkana, te da se u ime Srbije zahvalio na svoj podršci i pomoći, brojnim investicijama, novcu koji poreski obveznici Evropske unije ulažu u našu zemlju. Javno komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova, imajući u vidu prognozirane vremenske uslove i niske temperature, a u skladu sa opštinskom odlukom, sutra 7. oktobra počinje sa grejnom sezonom. Iako su svi energenti značajno poskupeli, Toplana Stara Pazova već četvrtu sezonu nije menjala cenu toplotne energije za zagrevanje stambenog i poslovnog prostora, tako da građani mogu očekivati tople stanove po starim cenama, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova Zoran Vukašinović, direktor javno-komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova. Inače, grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra, a završava se 15. aprila. U periodu od 1. do 14. oktobra, usled nižih dnevnih temperatura, grejna sezona može početi i ranije. Pod sloganom "Dete je dete, da ga volite i razumete", nastavljeno je obeležavanje Dečije nedelje, a mališani iz Vojke proslavili su ovaj dan defileom uz šeširijadu. Da dečija kreativnost može svašta, potvrdila su deca u predškolskoj ustanovi Poletarac u Vojki, koja su za današnji dan zajedno sa bakama i mamama ukrasili šešire jesenjim plodovima. Narednih dana mališani u Vojki ići će u posetu biblioteci i mesnoj zajednici, a organizovaće i sportski dan uz poligon, dok prethodno nije izostalo pesme, plesa i igre, kao i dan posvećen pravima dece, u okviru kojeg su sva deca napisala najrazličitije želje i prava koje žele da imaju, a iako su veoma mladi, mnogo su pokazali zrelost i veliko srce. U toku Dečije nedelje Narodna biblioteka Dositej Obradović već tradicionalno godinama unazad organizuje druženje sa prvacima osnovnih škola. Prvi su u posetu došli osnovci osnovne škole Simeona Ranicki, koji su postali novi članovi biblioteke, kao i prvaci osnovne škole Hero Janko Čmelik, koji su u biblioteci bili u utorak. I Novopazovačko dečije odeljenje biblioteke Petar Petrović Njegoš je ove nedelje ugostilo najmlađe čitaoce u okviru aktivnosti Dečije nedelje. U Novoj Pazovi je u toku mini sajam knjiga koji će na centru mesta biti postavljen do 17. oktobra. U ponudi su brojni knjižni naslovi popularnih domaćih i stranih autora po sajamskim cenama. Zbog neophodnih radova na mreži, sutra 7. oktobra u periodu od 8 do 13 časova bez vode će biti ulica Cara Dušana u Novoj Pazovi od broja 2 do broja 50. Iz Instituta za transfuziju pozivaju sugrađane da, ukoliko se dobro osjećaju i imaju između 18 i 65 godina, ne odlažu davanje krvi i pomognu u obezbeđivanju stabilnijih rezervi krvi za lečenje svih bolesnih i povređenih pacijenata kojima je krv nezamenljiv lek. Institut za transfuziju krvi Srbije saopštio je danas da su rezerve krvi drastično smanjene, te da nedostaju sve krvne grupe, a posebno A i nulta krvna grupa. Thank you.
Vreme sutra oblačno i hladno, povremeno sa kišom. Vetar slab i umeren, u Košavskom području jak i olujni. Najniža temperatura od 9 do 14, a najviša dnevna od 13 do 18 stepeni. I narednih dana pretežno oblačno i hladno sa čestom pojavom kiše. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Doviđenja.